Saznaćemo do kraja ovog sata i kako je bilo sinoć u Beogradu, a onda otprilike za 5 minuta idemo na najvažnije vesti. U okviru Internacionalne studentske nedelje u Beogradu, koja se održava od 11. do 18. jula na temu Da li tolerišemo netoleranciju, održat će se i sajam država učesnika kao jedan od najposećenijih i najomiljenijih segmenata svih učesnika ovog međunarodnog seminara, ali i koncert koji organizuje MTV. Košarkaški tereni Crvene zvezde na Kalemegdanu ugostit će predstavnike 50 zemalja i 6 izvođača koji će na koncertu zabavljati učesnike, ali i sve Beograđane. Ugostili smo preko 200 studenta iz 40 zemalja iz celog sveta, jer je uslov bio samo da studiraju na evropskim univerzitetima, dakle ima ih sa svih kontinenta, tako da evo smestili su se već uveliko i kao što vidite odlično se zabavljaju. Na sinoćem koncertu, pored mnogih domaćih bendova, nastupio je i Kandžija kao mlada nada hrvatske hip-hop scene.